Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Pravoslavni vernici obeležavaju jedan od najvećih srpskih praznika, Vidovdan. Narod Vidovdan dovodi u vezu s jedne strane sa knezom Lazarom i kosovskim bojem, a s druge u arhaičnoj varijanti sa Svetim Vidom. Vidovdan kao državni praznik obeležava se radno, a u spomen na kosovsku bitku koja se odigrala 28. juna 1389. godine, odnosno 15. juna po starom kalendaru na Gazimestanu i predstavlja sećanje na poginule u svim ratovima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas u Kruševcu da Srbija danas slavi Vidovdan kao pobednik, kao narod, država koji su se iz poraza uzdigli, naučili lekcije, zapamtili greške, ali pre svega kao slobodni i ponosni ljudi. Vučić je u obraćanju u Kruševcu nakon polaganja venca na spomenik kosovskim junacima poručio da ono što je danas najvažnije je to da Srbija koju su hteli da ubiju i zatru na Vidovdan 1389. ne samo da nije umrla, već je mnogo puta posle toga rađena i ona danas nije samo nebesko carstvo junaka. U Srbiji su u posljednja 24 časa registrovana 84 nova slučaja koronavirusa od 7530 testiranih uzoraka, a preminulo je još 8 osoba. Na bolničkom lečenju nalazi se 309 pacijenata, od kojih je 13 na respiratoru. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag On izjavio je danas da nema informaciju da se u Srbiji pojavio delta soj koronavirusa, ali da je jasno da je pitanje trenutka kada će tako dominantan virus pokriti čitav svet. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija saopštavaju da je usled visokih temperatura došlo do velikog povećanja potrošnje vode. Mole se stanovništvo da vodu troši racionalno kako ne bi došlo do smanjenja pritiska ili potpunog obustavljanja vodosnabdevanja u određenom periodu. Mole se građani da ne zalivaju travnjake, bašte, poljoprivredno zemljište i ne peru automobile i betonske površine vodom iz gradskog vodovoda. Također apeluje se na građane da vodu iz vodovoda ne koriste za punjenje bazena, rezervoara i sl. Iz vodovoda navode da se samo sprečavanjem neracionalne, nepotrebne i nerazumne potrošnje dok traju ove visoke temperature može održati stabilnost u vodosnabdevanju. Pokrenuta je velika akcija sa više strana kako bi plaža Venecija u Starim Banovcima kao jedno od omiljenih mesta za predah građana Staropazovačke opštine dobila novi izgled. Nakon što su postavili još jedan spust, vlasnici splava Agat će uz podršku i pomoć opštine Stara Pazova i mesne zajednice Stari Banovci ovih dana očistiti plažu i nasuti pesak. U akciji nasipanja 400 kubika novog peska učestvuje više firmi, a svakodnevno se u uređivanje najlepše plaže u okolini uključuju i lokalni pojedinci. Sljedeće sezone biće otvoren splav Agat kao jedinstveni restoran sremačke kuhinje na reci uz mali avantura park za najmlađe. Plaža u dužini 300 metara imaće svoje ležaljke, suncobrane i kabine za kupače. U najavi je i izgradnja keja u Starim Banovcima. Do četvrtka kupalište će biti zatvoreno za kupače, a razlog je dalje uređenje Banovačke Venecije. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović danas je sa svojim saradnicima obišao radove na izgradnji novog objekta predškolske ustanove Vlada Obradović Kameni u Šimanovcima, koji su počeli u oktobru 2019. godine. Projekat sufinansiraju pokrajinska vlada i opština Pećinci, a pokrajinska vlada je do sada za ovu namenu izdvojila 280 miliona dinara u dve faze. Tako da uskoro sledi raspisivanje javne nabavke za opremu, za koju je iz pokrajinskog budžeta opredeljeno 31 milion dinara. Pećinačka lokalna samouprava je ustupila zemljište, finansirala troškove izrade projektne dokumentacije, troškove nadzora kao i priključke na vodovodnu, kanalizacionu, elektro i gasnu mrežu u ukupnoj vrednosti od 46,6 miliona dinara. Mirović je zadovoljan dinamikom radova te očekuje da objekat površine 17.000 kvadrata i ceo kompleks sa pristupnicama i zelenilom na površini od 40.000 kvadrata bude završen do jeseni. Vrtić će biti kapaciteta 300 mališana i na ovaj način će biti rešen dugogodišnji problem nedostatka prostora za najmlađe i neće biti liste čekanja.
Zbog planiranih elektromontažnih radova u sredu 30. juna u Staroj Pazovi od 12 do 13 časova bez struje će biti potrošači sledećih ulica: Mihala Babinke od ulice Šafarikove do ulice profesora Mihala Filipa, zatim potrošači u ulici Đure Domonji od brojeva 15 odnosno 28 do brojeva 105 odnosno 110, ulica Šturova i potrošači u ulici Šafarikovoj od brojeva 54 odnosno 61 do brojeva 120 odnosno 133. Danas startuje treći vidovdanski turnir u malom fudbalu u naselju Banovci Dunav. Svako veče do 17. jula igraće se po pet utakmica. Turnir se obeležava u sećanje na Marka Zogovića, koji je 2007. nesrećno nastradao. Turnir je otvoren u 19 časova i prve utakmice započeće deca, dok će u 21:15 igrati seniori. Sva sredstva prikupljena od turnira usmeriće se za lečenje Stefana Subotića. A u subotu je u Bojki startovao turnir u malom fudbalu. Prijavljeno je 18 ekipa i utakmice će se igrati svako veče na obnovljenom terenu za male sportove u dvorištu osnovne škole Milan Hadžić u centru sela. Sutra će biti sunčano i veoma toplo sa najvišom dnevnom temperaturom ponovo iznad proseka. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 16 do 23, a maksimalna dnevna do 38 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.